Josip Broz Tito, poznati jugoslovenski državnik i vođa partizanskog pokreta u Drugom svjetskom ratu, proveo je neko vrijeme u zatvoru tokom svoje rane karijere zbog komunističke propagande. U ovom videu ćemo pogledati detaljnije o Titovom boravku u zatvoru, uslovima kojima je bio izložen i kako je to uticalo na njegov kasniji život i političku karijeru. Kako je došlo do hapšenja? Josip Broz Tito je prvi put uhapšen 1928. godine, nakon što je organizovao neuspjeli štrajk u fabrici u Zagrebu. Naime, početkom januara 1928. godine Josip Broz je u ime Saveza metalaca rukovodio štrajkom metalskih radnika u preduzeću Sila u Zagrebu, jer je poslodavac onemogućavao sprovođenje izbora za radničke povjerenike i otpustio 6 radnika. Vlasti su stale na stranu poslodavca i štrajk je završen neuspješno. Nedugo zatim radnici su oformili takozvani Savez radnika metalne industrije, a Josip Broz je postao sekretar tog saveza. Krajem aprila radio je i na organizovanju prvomajske proslave, odnosno organizovanja Skupštine nezavisnih sindikata, koju je policija zabranila, pa je na dan 1. maja na Brozovu inicijativu odlučeno da radnici zakićeni crvenim karanfilima odu u dvoranu bioskopa Apollo, gdje se održavao miting socijalističke partije i pretvore u skup nezavisnih sindikata. Ovaj plan nije uspio, jer su socijalisti, čim su počele upadice radnika, u sporazumu sa policijom raspustile skupštinu. Prilikom pokušaja policije da isprazni bioskopsku salu, uhapšeni su Josip Broz i Kamilo Horvatin, kao još 5 radnika. Zbog ovoga je Tito odležao samo 14 dana u zatvoru, međutim, ovdje nije bio kraj Titovom robijanju i ovdje se klupko tek odmotava. Nakon toga, Tito se bavio otvorenim pismom i sindikalnim radničkim pitanjima. Nakon atentata u Narodnoj skupštini 20. juna 1928. godine, kada je ubijeno i ranjeno nekoliko poslanika HSS-a, na ulicama Zagreba su otpočeli masovni protesti. Najveći protest bio je 21. juna, na kome je bilo više od 30.000 ljudi. Tokom ovog protesta na više mjesta u Zagrebu su bile postavljene barikade, a u sukobu žandarmerije i demonstranata bilo je 3 mrtvih i više ranjenih, dok je oko 120 demonstranata uhapšeno. Tito je 22. juna, povodom krvavog obračuna policije s demonstrantima, u ime mesnog komiteta KPJ za Zagreb napisao letak u kome je pozvao zagrebačke radnike da 23. juna stupe u generalni štrajk. Do generalnog štrajka zagrebačkih radnika nije došlo, ali je ostvaren niz manjih štrajkova u preduzećima i fabrikama, a najveći je bio u radionici državnih železnica, u kome 26. juna učestvovalo 1200 radnika. Krajem juna Broz nastavlja sa partijskim radom na sprovođenju otvorenog pisma, ali zbog novonastale situacije počinje da živi polu-ilegalno. Nastavio je da stanuje u Petrovoj ulici, kao i obično, ali je često noćio po drugim stanovima. U prostorije sindikata navraćao je iznenada i na kratko. Zagrebačka policija je 10. jula 1928. godine izdala izveštaj nadležnim organima o rasturanju letaka Pokrajinskog radničkog sindikalnog odbora, koji je u ime odbora izdao Josip Broz Tito. 10 dana kasnije, 21. jula, Zagrebačka policija je pod brojem 10726 raspisala poternicu za Josipom Brozom Titom. Posle svega par dana, policija je 27. jula uspjela da uhapsi Josipa Broza u stanu u Petrovoj ulici broj 62. Potom je bio sproveden u prostorije Saveza metalskih radnika, gdje je trebao da prisustvuje pretresu. Tokom pretresa prostorija, Broz je iskoristio priliku da pobegne. Kroz prozor toaleta prebacio se na krov šupe, a potom u dvorište. Nakon ovoga nastavio je da živi u potpunoj ilegalnosti. Josip Broz je još u toku juna iznajmio sobu u stanu Andrije Božičkovića i Eve Koprivnjak u Vinogradskoj ulici. Ovaj apartman Tito je koristio za ilegalni rad i ovdje je uglavnom bilo partijsko sklonište za literaturu, a tu je povremeno radila i tehnika mesnog komiteta KPJ za Zagreb. Policija je ovo mesto otkrila sasvim slučajno.
Kriminalna policija je u okolini ovog stana tragala za nekim ukradenim stvarima, pa je pritom saznala da u taj stan dolazi više ljudi. Na dan 4. avgusta 1928. policija je upala u stan u Vinogradskoj ulici i izvršila pretres, tokom koga je u stanu pronašla veliku količinu partijskog materijala. 9 komada brošura Osnovi lenjinizma, 30 komada raznih brošura o Lenjinu i Karlu Marksu, rukopis letka za Zagreb od 22. juna itd. Također, prilikom pretresa je pronađena i znatna količina oružja i municije. 4 bombe, 1 pištolj, 16 naboja za vojničku pušku i 17 naboja za pištolj. Nakon pretresa stana, Andrija Božičković i Eva Koprivnjak su odmah bili uhapšeni. Za vreme policijskog upada u stan, Josip Broz se nalazio na sastanku partijskog pokreta. Pre ponoći, Tito je krenuo kući, ali mu je na putu prišao čovjek koga je ranije viđao u sindikatima i rekao da ga drugovi hitno traže u stanu, u Vinogradskoj ulici. Ne sluteći da je ovaj čovjek policijski doušnik, Tito se uputio ka stanu, gdje je prilikom ulaska u stan uhapšen. Dvojica agenata koja su čekala u zasjedi su ga savladala i kod njega pronašla pištolj marke Browning, kao i nešto ilegalnog partijskog materijala. Nakon Titovog hapšenja, policija nastavila da dežura ispred stana, pa je narednih dana uhapšeno još nekoliko lica. Nakon hapšenja, Josip Broz je bio odveden u zatvor, gdje je sačinjen zapisnik stvari koje su pronađene kod njega. Sutradan, 5. avgusta, izveden je na prvo saslušanje, na kome je izneo osnovne podatke o svom životnom putu, ali i o svom sindikalnom radu, u svojstvu sindikalnog funkcionera. Napomenuo je da politički pripada Savezu radnika i seljaka, dok je idejno opredeljen komunistički. Prilikom ispitivanja 6. avgusta Tito je bio suočen sa Evom Koprivnjak. Pošto nije želeo da odgovara na pitanja, šef agenata Julio Rimaj ga je udario stolicom po glavi i grudima. Broz je nakon toga tražio da ga pregleda lekar i konstatuje povrede koje su mu nanete, ali pošto nije bio odobren lekarski pregled, on je stupio u štrajk glađu. Nekoliko dana od hapšenja, istražni zatvor u Zagrebu je Tita i ostale uhapšene prebacio u zatvor takozvanog sudbenog stola. Nakon prebacivanja u drugi zatvor, Tito je prekinuo sa štrajkom glađu. Detektivi su državnom tužilaštvu predali izveštaj u kome su ih upozorili da je kod Josipa Broza Tita prilikom hapšenja pronađen pištolj, da je sklon begu i da je za vreme svog boravka u Rusiji služio boljševcima. Tokom boravka u pritvoru, Tito je napisao pismo Đuri Đakoviću, tada istaknutom borcu za radnička prava, u kome je opisao na koji način je uhapšen, šta je sve policija pronašla kod njega, kao i o policijskoj torturi koja je sprovedena nad njim i ostalim uhapšenima. Dodao je da će prilikom sudskog procesa otvoreno istupiti kao član komunističke partije. Pored Josipa Broza, bilo je optuženo još 5 lica. Na sudu Josip Broz i još 2 optuženih bili su proglašeni krivima i osuđeni na vremenske kazne zatvora, dok je ostalo 3 bilo oslobođeno. Proces je ostao upamćen po Titovom nastupu na sudu, pošto je javno priznao da je član ilegalne komunističke partije, ali i izjavi da ne priznaje ovaj sud, već samo sud svoje partije. Nakon donošenja presude, Josip Broz je bio upućen na izdržavanje zatvorske kazne, najpre u zatvor Lepoglavu, a potom u Maribor. Posle provedenih 5 godina u zatvoru, Tito je novembra 1933. godine bio prebačen u Ogulin, gdje je do 14. marta 1934. godine odležao ostatak od 7-mesečne kazne zatvora, na takozvanom Ogulinskom procesu, oktobra 1927. godine. Titov boravak u zatvoru. Dani provedeni u zatvoru za Tita bili su zaista teški i mukotrpni. Zatvorska ćelija u kojoj je bio smešten bila je vrlo mala i bez prozora, a uslovi su bili izuzetno teški. Tito je bio izložen zlostavljanju i torturi od strane zatvorskih čuvara, a pritisak je bio konstantan. Uprkos tome, Tito je uspio da preživi ovaj period radeći na sebi kroz razmišljanje i čitanje. On je pročitao mnoge političke i filozofske knjige, uglavnom poznatih ruskih pisaca poput Tolstoja, Dostojevskog i drugih, koje su ga inspirisale i pomogle da razvije ideje
i strategije za svoju buduću karijeru. U zatvoru je Tito bio podvrgnut nekoliko puta mučenjima. Bio izložen ispitivanjima gdje je bio mučen dok su mu postavljena pitanja o njegovim političkim uverenjima i planovima. Ostao nepokolebljiv i pokazao svoju čvrstinu i snagu. U zatvoru je Tito upoznao i druge aktiviste i članove komunističke partije, koji su bili zatočeni zbog svojih političkih uverenja. Jedan od njih je bio i Moša Pijade, tada stari i iskusni komunista. Njih dvojica su počeli zajedno raditi na organizovanju partijskih jedinica. Iz toga vremena sačuvan je i jedan od dva portreta Tita, što ih izradio Moša Pijade, koji je inače bio poznati slikar. Sve ovo je omogućilo Titu da stvori nova prijateljstva i izgradi političke veze koje su mu kasnije bile korisne u njegovoj karijeri. Iako je Titov boravak u zatvoru bio težak, ipak nije bio uzaludan. Kroz knjige i rasprave s drugim zatvorenicima, Tito je razvio dublje razumevanje političkih filozofskih ideja, posebno marksizma, koji će kasnije oblikovati njegove političke stavove i strategije. Nakon što je pušten iz zatvora, Tito je postao aktivni član Komunističke partije Jugoslavije. Ubrzo nakon toga postao je vodeći član i borio se protiv fašističkih snaga u Drugom svjetskom ratu. Nakon rata Tito je postao predsjednik Jugoslavije, a njegova politika je postala sve više usmjerena na samoupravljanje i nezavisnost od Sovjetskog saveza. Tokom narednih godina postao je jedna od glavnih figura na političkoj svjetskoj sceni i važio za jednu od najmoćnijih ličnosti toga doba. Umro je prirodnom smrću 1980. godine u Ljubljani u Sloveniji. Ukoliko vam se svidjela ova priča, ne zaboravite da lajkujete ovaj video i podelite ga sa vašim prijateljima i pretplatite se na kanal za još ovakvih dokumentaraca. Hvala na gledanju i pozdrav!